klubove Korine, koje je sada Patkovića, Dera Rasima Spajića i Rudolja Nadira Omerdića. Rudolja Nadira Omerdić, Teran Aziz Majić. Dike, želimo ti lijep i uspješan današnji dan. Sudija si bez primjesa, bez pristrasnosti. Gledaj ovo, gledaj ovo, šta je ovo? Kakav udarac, kao grom iz vedra neba. Rudo na Omerić. Opasan napad je vidio. Dobra borba, lako će biti ubijeni kod Krsmanovića, našeg Ušketa, 9. jula. I on vas pozdravlja. Korina na ubijeni na putu gdje bih bijeljena, pored samog magistralnog puta. 9. juli, dobre je su borbe ispadoši. Jesam borba uspati Korinu! Možda bude i neki fulan pored u velikom borbi, mora se i to desiti. Dobro dane! Dobro dane! Dobro dane! Dobro dane! Dobro dane! Bakić idu, jesu definitivno! Ide Bijeli u Bakiće, kod Asina Zuhića, jesu ti si malo trda ušla izgleda. Dobro dane! Pita Rajal istina, jeste istina, evo ja ponavljam još jednom. Ide Esad Patković, nadoju da u borbu vodima Bakićeva sa svojim Bijelovim protiv dobro, dobro struje Asina Zuhića. Udara borba je broj jedan. Dobro dane! Dobro dane! Asime, imat ćeš posjetu na Bakićima, Asime. Ne, bolje ko prošle godine. Dobro je. Kako ubacuju ljudi tu kuticu, mali, jel te činiš? Pozdrav kamerama iz ove televizije, pozdrav i ovim društvenim mrežama. Ovo je Ivana, jedno znate, pobjedi. Nadir je s njim pobjedio, vidio šta kaj sudija, Nadir pobjedio. Tako je Kike. Nemojte ljudi, daj da pobjedim jednu jednu. Pobjedio je Nadir Omerdić.